Izgradnja novog brzog puta od Bačkog Sokolca do Sombora predstavlja ključnu fazu ambicioznog projekta Osmeh Vojvodine, koji je deo Nacionalne razvojne strategije Srbija 2025. Prema pisanju portala Ekapija, ukupna investicija u ovaj infrastrukturni poduhvat procenjuje se na 430 miliona evra, a trasa će se protezati u dužini od oko 175 km. Novi brzi put, klase I B, povezaće mađarsku granicu kod Bačkog Brega sa rumunskom granicom kod Srpske Crnje, prolazeći kroz ključne gradove Vojvodine, poput Sombora, Vrbasa, Bačke Topole, Kikinde, Bečeja i Novog Bečeja. Radovi na izgradnji su u velikom toku na deonici između Kljajićeva, Telečke i Bačkog Sokolca. Kako je objavio Sombor Info u novembru 2024. godine, prva faza, deonica dužine 6,5 km između Kljajićeva i Telečke, već je završena. Druga faza, koja obuhvata 5,85 km puta od Telečke do Bačkog Sokolca, nalazi se u završnoj fazi. Radnici su završili nasipanje, učvršćivanje bankina i pripremu podloge za asfalt sve do područja kod Gornje Rogatice. Očekuje se da će ova deonica biti potpuno završena do kraja 2025. godine. Ovaj put ima veliki značaj za ekonomski i društveni razvoj regiona. Stručnjaci ističu da će znatno poboljšati povezanost zapadnog i istočnog dela Vojvodine, skratiti vreme putovanja između Mađarske i Rumunije, povećati bezbednost saobraćaja i podstaći rast u sektorima logistike, agroindustrije i turizma. Prema pisanju portala 021, završetak ovog brzog puta povećaće i investicionu atraktivnost regiona, kao i pristup zdravstvu, obrazovanju i komercijalnim uslugama za lokalno stanovništvo. Simboličan naziv projekta, Osmeh Vojvodine, odražava njegovu optimističnu viziju. Put će povezati desetine gradova i sela, poboljšati svakodnevni život hiljadama ljudi i približiti Vojvodinu standardima savremene evropske infrastrukture. Po završetku, očekuje se da projekat poveća zaposlenost, ubrza transport robe i putnika i podrži razvoj turizma u ruralnim krajevima pokrajine.